Ulcin je još jednom pokazao da je grad multikulture i zajedništva, grad koji ne poznaje granice, okupivši učesniki iz devet zemalja na jednom mjestu. Viorile su se gradom zastave Crne Gore, Albanije, Kosova, Srbije, Bosni i Hercegovine, Hrvatske, Makedonije, Poljske i Rumunije. Dolcinium International Festival, koji se po prvi put organizovao u Ulcinju i već sada je izvjesno da će postati tradicionalan, pokazao se kao pun pogodak. Tokom trodnevne manifestacije učesnici i gosti imali su prilike da se upoznaju sa gastronomijom našeg podneblja, ali i da okuse domaće poljoprivredne proizvode na Danu Nara u Vladimiru, kojim je i počela manifestacija. Uslijedio je i defile učesnika i veliki koncert folklorno-umjetničkih društava iz zemlji i regiona, gdje je prednjačio ansambl Šota sa Kosova. Kulminacija se desila posljednje večeri ispod zidina Starog grada, gdje je koncertom veliki zvijezda Sergeja Ćetkovića i Adriana Ljuljuraja zvanično obilježen kraj turističke sezone u Ulcinju i kraj Dolcinium International Festivala. Što se tiče nas kao organizatora, znači i mene kao rukovodilca turističke organizacije i svih radnika, stvarno jesmo zadovoljni jer smo tri dana, jesmo da smo naporno radili, ali smo imali jednu drugo, drugačiju atmosferu u gradu. Ono što je bio i cilj manifestacije, jednostavno da imamo i reprezente iz drugih gradova, iz drugih država u našem ulicinju u oktobru i vrijeme nas je poslužilo i ako smo promijenili način vođenja komunikacije, Kompletné. programa koji smo imali, ali najbitno je da su svi ti ljudi koji su bili ovde su otišli zadovoljni i nama je to i bio cilj. Jednostavno sigurna sam da ima najmanje 300 ljudi koji će pričati o turističkoj ponudi Ucinja, jer zahvaljujući sponzorima, oni su bili dočekani na najbolji mogući način i svaki sponzor se potrudio da im udovolji sve njihove zahtjeve i da i prošeta kroz nas grad, a ono što je najbitne da je sve proteklo u redu i na kraju i koncert je ispunio sva naše očekivanja i mi nastavljamo dalje. Nećemo stati na ovome, idemo dalje sa drugim manifestacijama. Zadovoljan je učinjenim i prvi čovjek grada. Drago mi je što sve je pošlo onako kako je bilo očekivano. Turistička organizacija sa ministarstvom, turistička organizacija sa sa ministarstvom turizma i opštine Ucin, kao koorganizatori, organizovali nešto novo u našem gradu. I normalno je interesantno što u ovo vrijeme okupiti jedan e, veliki broj ljudi je interesantno i za naš grad, jer u tokom leta to e, kod nas e, imamo puno i gostiju sa razni e, zemalja i Balkana i svijeta, ali u ovo vrijeme kad je kraj e, oktobra, e, naravno čito e, s njime smo i e, napravili i završetak tujičke sezone. Interesantno je da kod nas e, od sada počinju e, mislim e, pripreme za najednu sezonu. E, ono što smo imali e, od ove sezone mislim na rezultate, smo m, relativno e, zadovoljni. E, bilo je e, sa svim podacima više od e, prošle godine i ponuda, e, tujička ponuda opštine opštini je bila bolja od prošle godine i svake godine e, normalno e, imajući u obzir sve nedostatke koje imamo za prethodnu godinu, da te nedostatke eliminišemo i da svaka najedna godina bude bolja i bolja. Đeka napominje da je opština spremna da podrži svaku dobru ideju i manifestaciju, jer upravo to treba turističkom mjestu poput Ulcinja. Stoga će već 2. novembra u Centru za kulturu biti organizovan izbor za Miss Talenta Miss Glob, dok će centralna manifestacija biti održana u skadru. Mogu da najavim da u na našem gradu imat ćemo 1. i 2. novembra Miss Glob, znači to je jedna, možda će biti i zadnji put, jer ta ličenca se kreće ne u jednom mjestu, nego kreće se u raznim zemaljama svijeta. Imaćemo izbor Miss Talenta, Biće prisutni, prisutne lepotice sa 50 do 70 zemalja svijeta. Normalno, glavno veče će biti održavano u Skadru, gdje će biti izbor Miss Globa za 2014. godinu. Znači, kažem to da manifestacije bilo koje vrste su dobro došle, jer to promovišu, promovišu naš grad i promovišu našu turističku ponudu. Normalno s time nastavimo da podržavamo i ne samo one koje dolaze s naše strane, mislim sa strane e, onih e, institucija koje je usnjevač opština u nego i sa bilo koje strane, i sa drugih nevladine organizacije, i sa bilo pojedinca koji hoće da organizuje nešto što je e, u dobrobit našem, u našem gradu, imaće e, podršku i ne samo moralnog i financijsku u strane opštine. Organizator delcenium International Festivala bila je turistička organizacija Ulcinja uz podršku Ministarstva turizma i opštine Ulcinj. Jedan od ciljeva manifestacije je i produžetak turističke sezone, a organizatori vjeruju da će već naredni biti mnogo većih razmjera.